U šidskoj COVID ambulanti tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 40 pregleda, od kojih je 17 prvih, a ukupno pozitivnih je 6. U Sremskom Mitrovačkoj COVID ambulanti tokom jučerašnjeg dana obavljeno je ukupno 40 prvih pregleda, a broj pozitivnih pacijenata je 14. U Rumskoj COVID ambulanti obavljeno je ukupno 69 pregleda, od kojih je prvih pregleda 26, dok je broj pozitivnih 13. U Staroj Pazovi ukupan broj pregleda je 51, dok je broj pozitivnih pacijenata 11. U Pećinačkoj COVID ambulanti tokom jučerašnjeg dana obavljeno je ukupno 11 pregleda, a 4 pacijenta pozitivno su na virus COVID-19. U Irigu broj pregleda 15, broj pozitivnih 5.